Predsjednik Aleksandar Vučić posjetio danas najstariju Srpkinju, 107-godišnju Nadeždu Pavlović, u njenom domu na Vračaru, nakon što je čuo da ona želi da ga upozna. Gospođa Nadežda, učiteljica, je u penziji i živi sama. Nikada se, kako kaže, nije bavila politikom, ali je poželjela da upozna predsjednika Srbije. Viva Kanado, boga mi, ove multivitaminske koktele pijete. To je odlično. Ovo je odlično. Razgovaralo se i o ozbiljnim temama, jer, kako kaže Vučić, stariji sugrađani mnogo bolje razumeju probleme. Mi nismo imali ljude koji su bili zaposleni u Srbiji. Niko nije plaćao doprinose i poreze. Mi smo 60% penzije isplaćivali iz budžeta. Dakle, uglavnom se zadužimo pa isplaćujemo. Danas svega 29% penzije isplaćujemo iz budžeta. Zato što nam ljudi rade više. I ljudi danas mogu iz toga što rade više iz poreza i doprinosa, dakle, koji idu u fond penzijsko-invalidskog osiguranja, se penzije isplaćuju. I zato će penzije biti više u budućnosti, zato ćete i vi biti zadovoljniji, ali ćemo to da gradimo tako da državu ne ugrozimo. Vučić je između ostalog dodao i to da je Srbija javni dug sa 79% smanjila na 50% i da će se na tome raditi i dalje, sve za bolji život građana. U ovom za nju nesvakidašnjem susretu baka Nadežda se poverila predsjedniku i da je užasno slaba na slatkiše i da je deca teraju da koristi hodalicu, iako je uopšte nije potrebno.